أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jedna od obaveza koje nam je kao vjernicima uzvišeni Allah propisao je i da ga mnogo zikr činimo ili da ga mnogo spominjemo i da ga se mnogo sjećamo. Ovaj ibadet na osnovu mnogo hadisa i ajeta koji o njemu govore nalazi se iznad i ispred po svojoj vrijednosti svih ostalih ibadeta i dužnosti koje nam Allah dželešanu propisao, sve da bi ga se sjećali. Ajeti su mnogi koji govore o našoj obavezi da se sjećamo Allaha dželešanu, pa ćemo na početku spomenuti sljedeći dio ajeta. Estaizu billah, uzvišeni Allah kaže u suri Bekare, Al-Bekare: Fezkuruni ezkurkum. Vi mene zikr činite, vi se mene sjetite, ja ću vas spomenuti, ja ću se vas sjetiti. Fakih Ebu Lejs Samarkandi rahimehullah kaže u svom Tembihul Gafilin kitabu da spominjanje Allaha dželešanuhu se nalazi ispred drugih ibadeta po tome što su svi drugi ibadeti ograničeni količinom i mjerom koliko će se činiti i vremenom kad će se činiti, dok spominjanje Allaha dželešanu ili zikr nije ograničen ni količinom ni mjerom niti vremenom u kojem će se činiti. Također ovaj veliki alim kaže da zikr ili činjenje zikra donosi sljedeće plodove kod osobe koja to radi. Prvo, osoba koja zikr čini Allaha dželešanu stječe Allahovo zadovoljstvo svojim djelom. Drugo, ostali ibadeti koji su mnogi, koje nam je Allah dželešanu naredio, koji nam neki dolaze kad treba da ih učinimo teško, činjenjem zikra postane nam to lakše ili na kraju krajeva ako usvojimo zikr onako kako treba, postane nam to potpuno lako i to činimo s punom ljubavlju. Treće, osoba koja zikr čini Allaha dželešanu i sjeća ga se biva sačuvana od šejtanskog zla. Četvrto, naše srce koje se u našim prsima nalazi čisti se činjenjem zikra, postiže se njegova finoća, osjetljivost, mehkoća i ono onda može činiti funkcije za koje je stvoreno, a rješava se svoje gruboće, tvrdoće i svojih loših osobina. I peto, osoba koja zikr čini, činjenjem zikra kao plod ostvaruje da se u njemu pojavljuje odbojnost prema činjenju grijeha, da mu grijesi postaju odvratni, da mu se to iz njegovog hava i srca i osjećaja pojavljuje i da sam po sebi od njih bježi. Uzvišeni Allah od nas traži da zikr činimo u svim svojim stanjima uvijek. Hvali one koji zikr čine i kaže u Kur'anu Kerimu: Estaizu billahi allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Oni koji spominju Allaha dželešanu na svojim nogama, kad su sjedeći i ležeći, što hoće da kaže Allah dželešanu u svim svojim stanjima. Ibn Abbas komentarišući ovih ajeta, ima više u Kur'anu gdje Allah dželešanu kaže da bi mi trebali vjernici da budemo takvi da ga spominjemo uvijek, stalno, konstantno. Kaže da se ove riječi odnose da ga treba spominjati i dan i noć, i na kopnu i na moru, i u ratu i u miru, i na putu i kad smo kod svoje kuće, i kad smo u bogatstvu i kad smo u siromaštvu, u zdravlju, kad nas Allah dželešanu počasti s time i kad smo bolesni, tajno u sebi i javno gdje drugi mogu to da vide oči. Također uzvišeni Allah nam kaže, estaizu billah, u Kur'anu Kerimu: Wala zikrullahi ekbar. Spominjanje ili sjećanje na Allaha dželešanu je nešto najveće.
Pa kaže da su Ibn Abbas radijallahu anhuma, da je dva značenja u ovom ajetu sadržano. Prvo je značenje da je spominjanje Allahu dželešanu, kad mi njega zikr činimo, mi njega spominjemo, ali on, kako u prvom ajetu koji smo spomenuli, odmah uzvraća i on nas spominje, da je to mnogo veće kad on nas spomene nego to što mi njega spominjemo. To je prvo značenje. A drugo značenje je da je samo činjenje zikra i spominjanja Allaha dželešanu veće od drugih vrsta ibadeta koje nam je Allah dželešanu naredio. Sad ćemo se vratiti na onaj ajet s kojim smo počeli, a to je: vi mene spomenite, kaže Allah dželešanu, vi mene zikr činite, ja ću vas spomenuti i zikr činiti. Uzvišeni Allah u ovom ajetu, kako stoji u tefsiru, traži od nas ne samo da ga riječima spominjemo, nego kompletno značenje ajeta je prije svega da ga spomenemo tako što ćemo biti pokorni i izvršiti sve svoje obaveze koje Allah dželešanu od nas zahtijeva. Znači, pokornost, vi mene sa pokornošću spomenite, ja ću vas spomenuti sa sevabom i sa nagradom koja vas u džennetu očekuje. Pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, na ime ovo govorimo da ne bismo usko shvatili značenje zikra, da je samo spominjati određenu riječ. Kaže nam u hadisi šerifu: osoba koja je pokorna Allahu dželešanu, koja izvršava svoje farzove, koja se čuva harama, sve farzove i harame, znači pokorna Allahu dželešanu, je osoba koja zaista spominje Allahu dželešanu. To je pravi zakir, to je prava osoba koja spominje Allahu dželešanu. Pa makar on, što se tiče polja na fila, nije puno na fila namaza klanjao, nije puno postio na fila i nije puno učio Kur'an i kuranske riječi u smislu činjenja na fili. Osoba koja čini grijeh, koja čini haram, koja krši Allahove propise, nije osoba koja je zakir, koja spominje Allaha dželešanu u istinu. On je onaj koji je zaista u suštini zaboravio Allaha dželešanu, makar on puno klanjao na fila danas, puno postio na fila i makar on puno učio Kur'an, ovo njegovo učenje znači nije istinsko i nije to prava iskrenost ako već Allaha dželešanu s jedne strane spominjemo, a s druge strane da kršimo njegova naređenja. Uzvišeni Allah s ovim ajetima, vi mene spomenite, ja ću vas spomenuti, hoće da nam kaže, imamo više spomenuti Allaha dželešanu. Pa u tefsiru stoji, ako vi Allaha dželešanu dušom spomenete, hoće Allah da nam kaže, Allah će dželešanu dati vama da vi postignete osvjedočenje u svome vjerovanju, znači da vidite da je to zaista istina, da vam to on svojom moću prikaže vašim srcima i počastit će vas gledanjem Allahove dželešanu ljepote na ahiretu. Ako vi mene svojim srcem spomenete, ja ću vas spomenuti da vam dižem perde koje se između mene i vas nalazite. Ako vi mene tevhidom i imanom, znači da smatrate Allahu dželešanu, vjerovanju u Allahu dželešanu jednoću, spomenete, ja ću vas podizanjem duhovnih stepenova u džennetu spomenuti. Ako vi mene zahvalom spomenete za ono što vam ja dajem, ja ću vam još više dobročinstva prema vama povećati. Ako vi mene na površini zemlje spomenete, ja ću vas u kaburu spomenuti kad vas dole ispod zemlje stavimo, kad vam bude trebala moja pomoć. Vi mene spomenite na dunjalku, ja ću vas spomenuti na ahiretu. Vi meni pokorni budite, izvršite moja naređenja, ja ću vama dati lijep život, jednim zdravim, lijepim životom da živite na dunjalku. Ako vi mene pomenete u društvu, pred drugima, ja ću vas još u ljepšem društvu spomenuti, ili kako Allah dželešanu kaže, ja sam pri mišljenju roba o meni. Onako kako rob o meni misli, ja ću tako prema njemu postupiti. Pa neka rob onda gleda kako će prema meni misliti. U hadisi kudsi Allah dželešanu kaže. Dalje kaže, kad me spomene, ja sam s njim. Kad me zikr čini, ja sam s njim. Ako me spomene u sebi rob, tajno, ja ću njega tajno u sebi spomenuti. Ako mene spomene javno, da drugi čuju, ja ću njega u još ljepšem društvu spomenuti. Dalje, ako rob me spomene da mi je pokoran i da je zadovoljan mome određenju, onda ću mu ja, kaže, njegove poslove izvesti na selamet, da mu lijepo teku ti poslovi i svoje određenje na blag način izvršavati prema njemu.
ako on mene s ljubavlju svojom spomene, izgrađuje ljubav, mehabet, čežnju prema Allahu dželešanu, produbljuje, ja ću ga počastiti da stigne, da pređe svojim srcem put do mene i da stigne u moje prisustvo svojim srcem. Ako me pokajanjem i tobom spomene, ja ću njega oprostom grijeha spomenuti. Ako me dovom spomene i traži od mene, ili spomene me da traži svoje potrebe od mene, ja ću ga počastiti svojom dobrotom, dobročinstvom i svojim nimetima obasuti. Činjenje zikra ima više stepenova. Može se činiti samo jezikom i to je, kako u tefsiru stoji, oni koji samo jezikom spominju Allaha dželešanu, spominjanje nemarnih ljudi koji su okarakterisani kao gafili. Spominjati se može i jezikom i srcem i to čine osobe koje su krenule na put, srčani put, sejri suluk, da očiste svoje srce, da ga dovedu u Allahu dželešanu prisustvo. Oni ga spominju i jezikom i srcem. I osobe koje non stop Allaha dželešanu srcem spominju, kojima Allaha dželešanu iz srca ni trenutka ne izlazi, su osobe koje su stigle u Allahu dželešanu prisustvo, to su Allahu dželešanu pravi dostavi. Zikr koji uzmemo od muršidi kamila, od nasljednika pejgambera sallallahu alejhi ve sellem, koji nam oni daju kao dnevni zadatak, je najkraći put stizanja svojim srcem do Allaha dželešanu. Uzvišeni Allah završava ove ajete, vi mene spomenite, ja ću vas spomenuti, kaže veš, iza toga veš kuruli, vela tekfurun, vi one nimete s kojima sam vas obasuo, samo meni pripišite, znajte da to samo od mene dolazi i šukr mi činite, zahvaljujte na njih, nemojte da biste nezahvalni bili, ja ću onda da vam to i dalje dajem, a ako biste bili nezahvalni, onda ću to od vas povući i te nimete nećete zastavno imati. I na kraju primjer, kakve su to osobe koje zikr Allaha dželešanu čine onako kako Allah dželešanu rekao, puno koji ga zikr čine, koji su ispunili te naredbe Allaha dželešanu. Ibrahim ibn Havas, veliki Allahov dost, uputio se sa jednim od svojih učenika na put, nađoši se da prespavaju u jednom mjestu, sebi legoše, međutim kako je noć krenula, mjesto je bilo naseljeno zmijama. One su počele tokom noći da izlaze, učenik je osjećao značajan strah od njih i kad god bi one krenule, on bi zavikao, šejh, šta da radim, kako da se spasim. Šejh bi rekao, spominje Allaha dželešanu, zikr čini Allaha dželešanu. Čim bi počeo zikr da čini Allaha dželešanu, one bi se povlačile. Allah dželešanu znači vraća, Allah dželešanu nas čuva kad zikr činimo. Kad se one smire, ovaj opet ostavi činjenje zikra, one opet krenu. Opet kaže šejh, šta da radim, kaže zikr čini, spominje Allaha dželešanu. I tako je cijelu to noć trajalo, on je u tome stanju činjenja zikra i ostavljanja zikra, boreći se s njima, proveo cijelu noć dok je šejh lijepo prespavao. Ujutru kad je ustao, kad su krenuli dalje na put, pogleda učenik kad on na jednoj velikoj zmiji koja je sklupčana ispod njega spava i upita ga, kaže, učitelju, kako ste proveli noć? Kaže, odavno ne pamtim, kaže, da sam jednu ljepšu noć imao i da sam ljepše spavao. Ovo su plodovi zikra ili sjećanja na Allaha dželešanu, onih robova koji ga spominju kako u ajetu Allaha dželešanu kaže, i na svojim nogama, i sjedeći, i spavajući, uvijek spominju Allaha dželešanu, to čine naravno svojim srcem jer jezikom je to nemoguće činiti stalno. Oni ga tako spominju, Allah dželešanu i tako uzvraća i žive u jednom lijepom životu i njima je uvijek lijepo, pa makar i na zmiji spavali. Da nam Allah dželešanu da i otvori srce, da ga spominjemo, da uđemo u ova lijepa duhovna stanja, a najlakše je to uz pomoć učitelja i nasljednika pejgambera sallallahu alejhi ve sellem koji nas tome poučavaju ostvariti.